الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. زاهل بريباد الله جل شانه إذا نسم صلوات سلام نبوستن يقال الله وبسلنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزوي شني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Draga braćo, večeras uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć nastavljamo sa našim tumačenjem, sa našim druženjem sa surom Al-Kahf, sa tačnije četvrtim predavanjem. I molim Allah subhanahu wa ta'ala da ova naša druženja učini da budu na vagi naših dobrih dijela na sudnjem danu. I da bude od stvari koji će nam koristiti na sudnjem danu i da bude od druženja i potpomaganja na dobru, dobročinstvu i takvaluku. U našim prošlim predavanjima počeli smo da tumačimo suru Al-Kahf, gdje smo tumačili prvi nekoliko ajeta. I zadnji kur'anski ajet koji smo tumačili iz ove kur'anske sure jeste ajet, ili tačnije dva ajeta, u kojima Allah subhanahu wa ta'ala govori o suštini ovoga dunjaluka. A to je kada kaže inna ja'alna ma'ala al-ardi zinatan laha. Mi smo sve na ovom dunjaluku, na ovom svijetu učinili ukrasom, učinili zinetom, kako bi vas iskušali koji će od vas bolja djela raditi. Wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza, a potom ćemo taj dunjaluk, ono što vidite, taj ukras, učiniti jednom golemom ledinom. To jeste, dali smo da bude ukras, kako bi Allah dželle šanu iskušao čovjeka, hoće li se odati uživanju sa tim ukrasima ili će biti od onih koji su pokorni i odani Allahu subhanahu wa ta'ala. A zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže i daje nam do znanja da se ono što je lijepo na ovom dunjaluku i sve što vidimo od tih ukrasa, da znamo da je to prolazno. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže, a zatim ćemo sve što vidite na ovom dunjaluku, sve ćemo učiniti jednom golemom ledinom. To jeste, kada to uništimo, ništa od tih ukrasa na ovom dunjaluku neće ostati. I zato pogledajte sad, sve ono što je Allah subhanahu wa ta'ala dao na ovom dunjaluku, od ljepote, dao je kako bi te stvari uputile čovjeka Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato čovjek kada gleda u ljepotu, kada gleda prirodu, kada gleda ljepotu Allahu subhanahu wa ta'ala stvaranje, toga sve trebalo bi da ga uputi Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, ni u kom slučaju da čovjeka odvuče od Allaha subhanahu wa ta'ala, da se čovjek preda svojim strastima, da bude od onih koji griješe i tako dalje. I zato kaže Šejh Šelkiti, da mu se Allah dželle šanuhu smiluje, jedan od velikih komentatora Kur'ana iz prošlog stoljeća, kaže da je ovaj kur'anski ajet, to jeste riječ Allaha subhanahu wa ta'ala, kada Allah dželle šanuhu kaže, a potom ćemo sve to učiniti golemom ledinom, kaže da je ovaj kur'anski ajet, da je to jedan od najvećih opominjača, da je ovaj kur'anski ajet od najvećih opominjača koji opominju na opasnost slijedjenja strasti i davanja prednosti prolaznom nad vječnim. Ovaj kur'anski ajet kaže da je to jedan od najvećih opominjača. A to jeste kada se čovjek sjeti da će Allah djelašanu sve što je na ovom dunjaluku uništiti. Ko što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Yunus, كَأَلَّمْ تَغْنَ بِالْأَمْسِ, kaže, kada dođe naša odredba, kaže, to ćemo uništiti u jednom trenutku. Kaže, kao da jučer uopšte nije postojao. Kao da jučer uopšte nije postojao. I zato da se više ne zadržavamo, u stvari, današnjim, u prošlom predavanju smo spomenuli nekoliko hadisa Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, u kojima smo vidjeli kako nam Allahov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, opisiva ovaj dunjaluk, i kako vjernik ovaj dunjaluk treba da shvati i kako treba da ga razumije. Međutim, draga braćo, ja bih želio samo ovdje još malo da se zadržimo na ovom kuranskom izrazu,
gdje Allah Đelešanuhu kaže da je sve što je na zemlji učinio ukrasom, da bi nas iskušao koji će od nas činiti ahsanu amala. Koji će od nas činiti bolja i ljepša djela. Allah Đelešanuhu nije rekao koji će od vas činiti djela. Nego Allah Đelešanuhu nam ovdje, to je znači sada ljepota kuranskog izraza, to je sada preciznost kuranskog izraza, Allah Đelešanuhu nam kaže ahsanu amala. Koji će činiti ljepša djela. Što znači da djela koja čovjek čini mogu biti ružna. Da Allah Đelešanuhu sačuva. Znači ne samo ružna u smislu kada čovjek radi grijehe, nego ponekad čovjek može činiti nešto, misli da je to od ibadeta, međutim to nije ibadet. I zato nam Allah Đelešanuhu ovdje spominje ta izraz ahsanu amela, najljepša djela. Kako bi mi kada to čujemo, kako bi dobro otvorili svoje uši i kako bi se zainteresovali da vidimo šta su to najljepša djela. Jer kada ti se nešto kaže da je nešto lijepo, znači čovjek posebno obrati pažnju, kad se kaže da je to najljepše, kad se kaže da je to najbolje, kod tebe se pojavi doza interesovanja da vidiš još više, da čuješ još bolje šta je to nešto što je lijepo ili da kažemo što je to najbolje. Jer tako nam Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kuranskom ajetu, kao i u drugom kuranskom ajetu, suri Al-Mulk, kaže da bi nas iskušao koji će od nas raditi ljepša djela. I zato islamski učenjaci, kada su govorili o djelima, koja su primljena, djela koja će biti primljena kod Allaha subhanahu wa ta'ala, spomenuli su, normalno uzmajući dokaze iz Kur'ana i Sunnata, spomenuli su uslove djela. Koji uslovi moraju da se nađu kod čovjekovog djela, kako bi to djelo bilo primljeno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je prvi uslov da čovjek to radi sa imanom. Da bi djelo neko bilo primljeno kod Allaha subhanahu wa ta'ala, prvi je uslov da onaj, da sahibija tog djela, da vlasnik tog djela, onaj koji čini to djelo, da on bude šta? Da bude čovjek sa imanom, da bude čovjek mu'min. Jer Allah subhanahu wa ta'ala od nevjernika ne prima njihova djela. Allah subhanahu wa ta'ala od nevjernika ne prima njihova djela. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Furqan, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِنُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Kaže, mi ćemo pristupiti onome što su oni radili, to jeste nevjernici, od dijela, i to ćemo pretvoriti u prah i pepel. To ćemo pretvoriti u prah i pepel. Međutim, danas Allah Đelešanu sačuva, ljudi, muslimani kažu, da i nevjernika učini dobro djelo, da će ga Allah subhanahu wa ta'ala zato nagraditi na ahiretu, da će mu Allah subhanahu wa ta'ala zato dati nagradu jer on čini dobro, tako dalje. Draga braćo, da bi djelo bilo primljeno, prva stvar je da čovjek bude sa imanom. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala se obraća svom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala se obraća svom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i kaže mu la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Kaže, kada bi ti učinio širk, obraća se poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, kaže, kada bi ti učinio širk, sva tvoja djela bi propala. Poslaniku sallallahu alaihi wa sallam djela. Dallaha jalla šanu sallam. Kada bi ti učinio širk, sva tvoja djela bi, šta? Sva tvoja djela bi propala. Znači, prvi uslov koji mora da se nađe kod čovjeka jeste da čovjek bude mu'min. Druga stvar jeste da čovjek to djelo uradi iskreno Allah subhanahu wa ta'ala radi. I draga braćo, stvar ihlasa, stvar iskrenosti je nešto zašto su islamski učenjaci rekli da je najteže. Da je najteže ostvariti kod djela. Jer pogledajte, mi svi, hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, radimo djela. I možemo reći, na primjer, sada smo svi klanjali jaciju. I svi možemo reći da smo klanjali jaciju. Da smo klanjali jaciju. Međutim, može li iko od nas reći da je tu jaciju klanjao sa iskrenošću? Da je tu jaciju klanjao sa poniznosti, sa skrušenošću, to niko ne može reći. To je stvar, nešto što je u čovjekovom srcu. Da si iskreno došao u ime Allah subhanahu wa ta'ala. Jer ako bi čovjek rekao da je to uradio iskreno, iskreno znači da je Allah subhanahu wa ta'ala primio to djelo. Ako od nas može reći da je Allah subhanahu wa ta'ala primio ovu našu jaciju koju smo sada klanjali. I zato, draga braćo, iskrenost u djelima, u svim dobrim djelima, je nešto što je najteže ostvariti na u ovom dunjalku. I zato čovjek uvijek mora da preispituje samog sebe da li je bio iskren u tom djelu što ga je učinio. I treća stvar jeste da to što radiš da bude u skladu sa šerijatom. Da bude u skladu sa šerijatom, sa Kur'anom i sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I ovdje
se najviše ogleda opasnost novotarija. Što čovjek novotariju može biti mu'min, može činiti iskreno, međutim čini nešto što nije propisao Allah subhanahu wa ta'ala, niti njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I zato nije dovoljno da čovjek samo kaže ja sam iskren, nego treba sada da ima znanja, da ima iluma, da zna da li je to došlo u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam ili nije došlo. I zato, draga braćo, ova stvar se ne može postići osim sa znanjem. I zato treba da znamo da ova naša vjera, da ova naša vjera nije ništa drugo nego nauka. Čitava ova naša vjera jeste traženje znanja, jeste traženje nauke. Za svaku stvar koju činiš, da imaš dokaz iz Kur'ana i sunnata poslanika sallallahu alaihi wa sallam za ispravnost toga. Jer inače postoji bojaznost da se upadne, da se kod tvog djela ne nađe ovaj treći uslov, ovaj treći uslov, odnosno preduslov, a to je da bude u skladu sa Kur'anom i sunnatom poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer pogledajte, Allah subhanahu wa ta'ala se obraća svom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam u Kur'anu, u suri Muhammed. Obraća mu se i podučaje ga značenju la ilaha illallah, osnovne stvari. Pa mu kaže, fa'lam annahu la ilaha illallah. Kaže, znaj, znaj Muhammede, znaj da nema drugog božanstva sem Allaha. Znači, pogledaj, čak kada je u pitanju la ilaha illallah, prva i osnovna stvar, što je nešto najosnovnije, a čovjek u većini slučajeva kada je nešto najosnovnije prelazi preko toga lahko, ovdje mu se kaže znaj. Znači, treba da znaš to, ne samo da izgovoriš, nego da to prihvataš sa znanjem. I zato Imam Buhari, rahmetullahi alaihi, ovaj kuranski ajet uzeo i rekao dokaz da je znanje prije djela. Dokaz da je znanje prije djela. Znači, prvo treba da imaš znanje. Da li je tu stvar ispravno činiti? Kako ću je činiti? Pa tek onda da je činiš. Znači, ispravnije je znanje nego samo djelo. Zbog čega? Upravo radi ove tri stvari. Zato što se mogu naći prvi i drugi preduslov, međutim treća sada ne bude ispravna. I onda koliko se god trudio da radiš, koliko se god trudio da to radiš, znači, nije se našla stvar koja je preduslov za ispravnost toga, odnosno da to bude primljeno kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, ostaje nam također ovdje da spomenemo još jednu stvar kada su u pitanju djela. A to je, draga braćo, da kao što je Allah subhanahu wa ta'ala ovdje rekao koji će od vas raditi najljepša djela, da bi vas iskušali koji će od vas raditi najljepša djela, čovjek treba da povede računa za uljepšavanje. Treba da povede računa o uljepšavanju svojih djela. O uljepšavanju svojih dijela, svojih ibadeta. I zato poslanik sallallahu alaihi wa sallam dova koju je dobio poslije svakog namaza jeste Allahumma inni ala zikrike wa šukrike. Allahu, pomozi me da te spominjem i da ti zahvaljujem wa ala husni ibadetike i uputi me na lijepo činjenje ibadeta. I uputi me na što? Na lijepo činjenje ibadeta. I zato, draga braćo, pogledajte kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam činio svoje ibadete. Kako je uljepšavao svoje ibadete. Kako je uživao u svojim ibadetima. Pogledajte kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada je obavljao namaz, kako ga je obavljao polako. Kako je namazu prilazio polako. Znači, prilazi tom namazu. Ne priđe ono samo, dođe Allahu ekber i prišao namazu. Nego prilazi polako. Staje, razmišlja pred kim stoji. Polako izgovori Allahu ekber. Polako čini taj ibadet. Preda selam. Nema odmah, assalamu alaikum, rahmatullahi, assalamu alaikum, da odmah izađe na vrata. Nego ostane, pa zikri, pa spominje Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, uljepšava taj svoj ibadet. I draga braćo, to je nešto što je došlo. I u riječima, i u dijelima poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, mi danas pogledajte. Pogledajte kako mi, znači neka svak od nas pogleda sebe kao pojedinca, i neka pogleda da kažemo danas većinu ljudi kako prilazi namazu, kako ulazi u džamiju da obavi namaz, kako izlazi. Da Allah Đelešanu sačuva, ja iz dana u dan gledam, ljude priđe namazu, prouči se i kamet, već je možda imam izgovorio Allahu Ekber, on se smije i zafrkava, da tako kažem, sa čovjekom koji je pored njega. Znači imam izgovor Allahu Ekber, on se i dalje smije. Ovoga nešto udara pored sebe, udara ovoga ispred sebe, nešto dobacuje. Znači imam već rekao Allahu Ekber, gdje je tu ljepota ibadeta? Kakav je to namaz?
Znači, gdje se čovjek smije, ha, ha, znači u tom nekom je, i onda kaže, ha, Allahu ekber. I odjednom je u namazu, odjednom pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Gdje je tu da si svjestan pred koga si stao? Da si stao pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Kaže se da je Zainul Abidin, jedan unuk Ali radijallahu ta'ala anhu, da kada bi pošao da uzme abdest, da bi požutilo njegovo lice, da mu poblijedilo lice. Znači, dok bi uzimao abdest, poblijedio bi. I ljudi kada su to vidjeli, znači isto čovjek kod nas, znači kada mu dođe neki haber, znači nije uslov da mu dođe neka, da kažemo, neki fizički poremećaj. Da ga neko udari, da se udari, pa da onda poblijedi. Čovjek ponekad, radi neke stvari, radi nekog habera, može da poblijedi, da mu se promijeni boja na licu. I kaže da je tako bilo kod njega. Tako se kaže da je bilo kod njega. Ko Zainul Abidina, Alija ibn Husayna, Alija, znači on se zao isto ko Alija, ko je njegov dedo, Alija ibn Abi Talib. Ali on je bio sin od njegovog sina Husayna radijallahu ta'ala anhu. I kaže da mu tako dolazilo kada bi uzimo abdest. Pa su mu ljudi rekli, kaže, men levi a'taduke ande salah. Kaže, šta je to bogati što se s tobom dešava kada hoćeš namaz da oboliš? Jel ti dođe neka muka? Jesi li nešto bolestan? Pa uvijek kada uzimaš abdest, mi te vidimo kako se promijeni boja na tvom licu. Pa bi on govorio, kaže, etadruna bejna jede i men uriden aku. Kaže, znate li vi pred kim ja sada hoću da stanem? Znate li vi pred kim ja sada hoću da stanem? To ste pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Namaz nije ništa drugo nego razgovor sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Pogledajte, Allahu ekber, kažeš Allah je najveći. Pa učiš ovu dovu. Pa alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahman ar-Rahim, maliki yawmid din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina. Obraćaš se Allahu subhanahu wa ta'ala. Svi ti ajeti prvi u Fatihi dolaze da se približiš Allahu subhanahu wa ta'ala. Onda dolazi ihdina sirat al-mustaqim. Uputi nas na pravi put. Obraćaš se Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa dalje što izgovaraš na seđdi, što izgovaraš na ruku, zar čovjek ne treba da se pripremi za tu stvar, za stajanje pred Allahom subhanahu wa ta'ala? I zato kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pogledajte ovog hadisa, zabilježi ima muslimu svoj sahihu od Osman ibn Affana radijallahu ta'ala anhu, kaže ma min imri'in muslimin tahduruhu salatun maktubetum. Kaže nema čovjeka muslimana, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, nema čovjeka muslimana kojem će doći propisani namaz, to jeste farz namaz. Fa yuhsinu, pa on ljepša ruku'aha, pa on ljepša ruku tog namaza. Wa khushu'aha, i ljepša skrušenost tog namaza. Wa wudu'aha, i ljepša abdest tog namaza, a da mu taj namaz neće biti, da mu taj namaz neće prekriti, pobrisati grijehe koje je prije toga počinio. Kaže, ukoliko ne bude činio velike grijehe, وَذَلِكَ دَهْرَ كُلَّهُ. I tako cijelo vrijeme. I tako uvijek. Znači da taj namaz, međutim, pogledajte šta je ovdje. Kako poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, dođe ti namaz fars, obaviš namaz fars, فَيُحْسِنُ. Kaže, čovjek uljepša. Ne kaže poslanik alaihi salatu wasallam, samo uzme abdest. Samo učini ruku. Samo učini to i to, bude onako skrušen, nego poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, pa onda uljepša svoj abdest, pa onda uljepša svoju ruku, pa onda uljepša svoju skrušenost. Znači, draga braću, to je ibadet. To je odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da Allah dželešanu saču. Ljudi danas uljepšavaju svoj govor, svoje postupke, svoju odjeću. Kada hoće da dođu kod nekog svog prijatelja koji im je drag, kod nekog čovjeka koji im je potreban, međutim, kada je u pitanju ibadet, kada je u pitanju ibadet, potpuno se drugačije odnosi. I zato ova jedna stvar u kojoj čovjek uvijek treba da razmišlja, jeste kako da uljepšam svoj ibadet. Hoću li taj namaz obaviti samo Allahu ekber, assalamu alaikum, rahmatullahi wabarakatuh, idem. Kakav je to namaz pred koga se čovjek malo prije nego što stupi, što rekne Allahu ekber, čovjek se šali, smije, zafrkao i onda jednostavno samo Allahu ekber rekne. Treba reći, to nije uljepšavanje. To je jedna stvar koja je ružna i nije uljepšavanje ibadeta. I čovjek mora da ovim stvarima vodi računa. Sljedeći kuranski ajet iz sure Al-Kahf sa kojima ćemo se družiti jeste 9. i 10. ajet ove kuranske sure. Inače, svi ovi ajeti do ovog su na jedan način, kao što smo rekli, uvod za sva ona kazivanja koja će nam doći u ovoj kuranskoj suri. Međutim, posebno za, da kažemo, glavno
i ključno kazivanje ove kuranske sure, a to je kazivanje o mladićima. I zato Allah subhanahu wa ta'ala u 9. ajetove sure počinje sa ovim kazivanjem, ali na jedan način da se ovdje obraća direktno poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Znači direktno se obraća poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i kaže mu am hasibte anna ashab al kahfi wal raqimi kanu min ajatina ajaba. Zar ti misliš o Muhammede? Normalno ovdje obraćanje poslaniku alaihi salatu wa sallam, međutim poslije toga obuhvata i obraćanje svakom je pojedincu iz ovog ummeta. Kaže, misliš li ti o Muhammede da su stanovnici pećine, da su stanovnici pećine čija su imena na ploči bila ispisana, da su to čudo među našim čudima? Misliš li ti da su ti mladići čija su imena bila ispisana na ploči? Jer ovdje, am hasibte an ashab al-kahfi war-raqim. Ashab al-kahf znači stanovnici pećine. Međutim, ovdje poslije izraza pećina, u Kur'anu se spominje izraz ar-raqim. Kod islamski, kod komentatora Kur'ana je došlo više mišljenja što znači ovdje izraz raqim. Pa jedni kažu da je raqim, da je to ime, naziv doline u čijoj blizini bila ta pećina. Jedni kažu da je to bio naziv psa koji će se poslije toga spomenuti. Međutim, veliki broj komentatora, na čijem je čelo Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, kažu da ar-raqim označava ploču na čijoj su, znači ploču na kojoj su bila ispisana imena stanovnika, ti mladića o kojima se ovdje govori. Jer kao što ćemo vidjeti kasnije, da ljudi kada su otkrili, nakon što su oni probudili, nakon što su otkrili taj njihov događaj, da su taj događaj počeli veličati. Čak su rekli, na ovom mjestu ćemo uzeti mjesto da tu obavljamo namaz, da nam tu bude mesdžid. Znači vidjet ćemo o tome poslije. Pa se kaže između ostalog da su na jednoj ploči ispisali njihova imena, odnosno njihov ukaziva. U svakom slučaju, Allah subhanahu wa ta'ala ovdje kaže, misliš li ti da su stanovnici ove pećine bili čudo među našim čudima? Zbog čega Allah subhanahu wa ta'ala kaže, zar misliš da su bili čudo? Normalno zato što je samo njihovo ukazivanje čudno u jednu ruku. Zato što, kao što smo o tome rekli, da je za vrijeme jednog od naroda, jednog od poslanika, Allah subhanahu wa ta'ala nam ne kaziva u vrijeme koje je poslanika se ovaj događaj desio. Jer to nije bitno. Bitno je da uzmemo pouku i poruku. Niti je došao jedan vjerodostojni hadis koji govori o ovom kazivanju. Došlo je u predajama od Ehlul Kitaba, kod kršćana i židova. Kod njih se spominje, u njihovim knjigama se spominje ovaj događaj. I neki komentatori Kur'ana su spomenuli ta neka predanja iz njihovih knjiga. Međutim, osnova je ovdje da se zadržimo kod kuranskog teksta. I ukoliko je nešto došlo na jeziku poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se zadržimo kod toga. Sva ta druga predanja nas toliko ne interesuju. Međutim, kaže se da je za vrijeme jednog vladara koji nije bio na robovanju Allaha subhanahu wa ta'ala, da je bila jedna grupa mladića. Iz kuranskog teksta i riječi koja se koristi u ovom kuranskom tekstu se može zaključiti da je to bila skupina manje od 10 mladića. Da je izašla i rekla jedni drugima, mi više ne možemo da živimo, na čemu je naš narod. Pa su rekli, hajde idemo da se sklonimo u jednu pećinu i da tamo ispoljavamo svoju vjeru. Jer nisu mogli da robuju Allahu subhanahu wa ta'ala. I otišli su u jednu pećinu i tamo su zaspali i probudili se. Međutim, u tom svom snu su ostali 300 godina. Allah dželle šanuhu je dao da taj njihov izlazak i da to njihovo spavanje bude čudo. I tako su ostali 300 godina. I kada su se probudili, rekli su koliko smo ostali. Jedno su rekli, ostali smo dan. Ostali smo dio dana. I onda su izašli. I onda su rekli, hajde neka jedan od nas ode, neka donese nešto hrane. I ovaj otišao polako da i ne bi ko prepoznao. I kada su došli tamo, kada su izvadili novčanicu koju su imali kod sebe, ljudi kada su to vidjeli, bilo im je jasno čemu se radi. Jer do njih je došla vijest da je prije nekoliko stotina godina da je jedna grupa mladića otišla i da je nestala. I kada su oni, ovaj mladić kada je došao, kada je iznio tu novčanicu, ovi su prepoznali da je ta novčanica stara 300 godina. Međutim, tada je došlo vrijeme kada su ljudi bili, na čemu su bili poslanici. To jeste, ljudi su prihvatili islam. Ljudi su prihvatili poziv poslanika kojim je bio poznat, kojim je bio poslat. Tako da su se probudili u vremenu, da kažemo vremenu tevhida i vremenu imana. I onda su ljudi došli do njih i vidjeli su to njihovo čudo, kao što ćemo kasnije
o tome govoriti. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala, znači, ovdje kaže, zar ti misliš, Muhammede, da su stanovnici pećine bili čudo među našim čudima? Allah Đelešanu u ovom kuranskom ajetu ne želi da negira, ne želi negaciju toga da je ovo čudo. Naravno da je ovo čudo. Međutim, na dunjaluku je još čuda. Allah Đelešanu je na dunjaluku još učinio čuda, pa zbog čega se ovome čudite? Zbog čega se čudite tome kako je Allah Đelešanu dao da neko ostane u snu 300 godina, a mnogim drugim stvarima koje vidite oko sebe, koja su čuda, tome se ne čudite? Da kažemo čudite, sad u to vjerujete. Međutim, zbog čega nećete da ovo vjerujete? U ovom kuranskom ajetu Allah Đelešanu hoće da nam da do znanja da je dunjaluk prepun čuda i da na dunjaluku ima čuda. Međutim, sva ta čuda koja Allah Đelešanu dao, koja se nazivaju čuda, zato što su, tako da kažemo, izuzetak ti nekim opštim pravilima. Ta čuda treba da upute čovjeka da ovaj dunjaluk ima svog tvorca. Jer Allah Đelešanu je, draga braćo, dao ova čuda da ljudima da do znanja da nije sve onako, da nije onako kako ljudi misle. Da ljudi misle da oni mogu upravljati ovim, da mogu upravljati ovim, da mogu upravljati ovim, da znaju ovo. Allah Đelešanu da ti čudo da vidiš da to nije tako. I zato pogledajte. Čovjek padne sa jednog metra visine i ostane mrtav. Međutim, dok čovjek, avion padne sa 10.000 metara visine. Znate, prije rata, prije onog, kada je bio pad onog jetovog aviona, ona stjuardesa što je ostala živa, što je ušla u Guinnessovu u knjigu rekorda. Sa preko 10.000 metara visine, avion pao, žena ostala živa. Zar to nije čudo? To je čudo. Međutim, Allah Đelešanu, čovjek u isto vrijeme padne sa jednog metra visine, razbije glavu, mrtav. Međutim, čovjek padne sa 10.000 metara visine, ostane živ. I zato imate sad na onom National Geographic i drugim kanalima, Discovery, imate one emisije o padovima aviona i tako dalje. Pogledajte, padne avion sa 10.000 metara, padne u planine, padne ovdje. Allah Đelešanu dadne da bude pojedinaca koji ostanu živi. Da Allah Đelešanu da ljudima do znanja da nije onako kako ljudi misle. Ljudi danas misle da samo mogu da upravljaju. Da znaju sa koliko metara se ostane živ, sa koliko metara se umre. Allah Đelešanu ti dadne čudo da čovjek osjeti svoju nemoć. Allah Đelešanu ti dadne to čudo da čovjek osjeti svoju nemoć. I da kaže, nije onako kako ja mislim, nije onako kako ja upravljam, nego je sve iznad svega toga ima neko koji je tvorac svega toga. I zato pogledajte, jedan od najvećih dokaza postojanja Allaha subhanahu wa ta'ala, da čovjek vidi da nije on, da on nije odredio svoj život. A to je ponekad čovjek misli u rhaču to, pa ne bude tako, nego bude sasvim drugačiji. Znači vidiš da ima neko koji je odredio sve te stvari kako će biti. I zato, draga braćo, ta čuda upućuju čovjeka na Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, danas je problem. Zato što je danas vrijeme kada ljudi malo razmišljaju. Znači, danas je vrijeme kada ljudi malo razmišljaju. Ljudi ne vole da razmišljaju. Zbog čega Allah Đelešanu dao ovo? Zbog čega Allah Đelešanu dao ovo? I onda se ljudi udalje od Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, onaj koji razmišlja, koji koristi svoj mozak, svi će ga to uputi ka Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato kada se, pogledajte, kada se pojavljiva ideja ateizma? Kada ljudi ne razmišljaju. Kada ljudi se odaju samo radit, znači potpuno se zapostavlja ta duhovna strana. Tada se pojave te ideje, kao što je ideja ateizma, da nema Boga. Ljudi kažu, na'udhu billahi ta'ala, čovjek nastao sam od sebe. I čitave svoje živote potroše na to, na pisanju, na dokazivanju da ovaj svijet nema tvorca. I onda odjednom dođe, da kažem, na osnovu jedne obične činjenice, na osnovu jedne tako lahke činjenice, ti ljudi koji su ateisti, promijene svoje mišljenje. Vidio da ne može to tako. I zato, na primjer, prije par godina, na zapadu je vodeći ateista, jedan ateista, profesor filozofije koji se zva Anthony Flew, njega su zvali ikona ateizma. Zvali su ga ikona ateizma. Imao je najveće zvanje profesora filozofije na svim ovim poznatim, na Harvardu, Cambridgeu i tako dalje. I u 81. godini svog života je promijenio su svoje ideje, ideologiju. Zamislite, u 81. godini života. Je rekao čitav svoj život, znači smatrali su ga, zvali su ga ikona ateizma. Ikona ateizma. Najveći filozof ateista je bio Anthony Flew. Mislim da je živ. I u 81. ili 82. godini svog života, na osnovu da kažemo jedne obične činjenice, ali nećemo sada to puno ovdje
o tome govoriti. Na osnovu jedne činjenice koju svaki vjernik poznaje, taj čovjek dolazi, da tako kažemo, da se zbuni. I nakon određenog vremena razmišljanja, došao je do toga i rekao je, ja više nisam ateista, ja sada vjerujem u postojanje Boga. Međutim, nemo sad lađe lašanu smilo da ga uputi, još uvijek njegovo poimanje Boga nije poimanje Boga onako kako Allah dželešanuhu želi da bude poimanje. Nego je neko poimanje, šta ja znam, čovjek ne prihvata religije, ne prihvata ovo, ali u svakom slučaju je došao do toga da ta ideja o tome da ne postoji Bog, da ne postoji neko koji stvori ovo, čovjek je nakon toliko godina provedeni u širenju te ideologije, došao je do toga da ipak mora biti nešto što je stvorilo ovaj dunjaluk. Ono na što posebno treba da obratimo pažnju u ovom kuranskom ajetu jeste da nam Allah dželešanuhu u sljedećem ajetu, u 10. ajetu, kaže iz awal fityatu ila al-kahf. Kaže kada se skupina mladića sklonila u pećinu. Allah dželešanuhu je ovdje mogao, da tako kažemo, da kaže kada se skupina ljudi, kada se nekoliko njih sklonilo u pećinu. Međutim, Allah dželle šanuhu, draga braću, u ovom kuranskom ajetu nam daje do znanja i upotrebljava taj izraz fitjetu. Jer smo rekli, iz oblika ove riječi u arapskom jeziku se može zaključiti da je njih bilo do 10. Iznad 10 ih nije bilo. Jer taj izraz džem'ul qille upućuje do broja 10. Međutim, Allah dželle šanuhu kaže fitjetu, skupina mladića. Allah dželle šanuhu upotrebi ovaj izraz zato što želi da nam da do znanja šta znači ibadet u vremenu mladosti. Šta znači u vremenu mladosti. I da nam da do znanja kako treba da izgleda jedna mladost. Mladost, pogledajte, Allah Đelešanu kaže iz awal fityatu. Kada se skupina mladića sklonila u pećinu. Znači, zamislite tog njihovog žara za vjerom, za Allahom subhanahu wa ta'ala vjerom. U nekim predanjima, koji su do duše od ehlul kitaba, kaže se da su to bili sinovi kraljeva. Da su to bili ebnaul muluk, da su bili sinovi kraljeva. Međutim, ti sinovi kraljeva, taj dunjaluk su ostavili i zamijenili za jednu pećinu. Da se sklone u tu pećinu, da tamo obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, kada u jeku, u vremenu svoje mladosti, onda kada su bili najjači, kada su bili najsnažniji, i u vremenu kada je teško činiti ibadet. Znači, to je srž. To je zbog čega je vrijeme, zbog čega je ibadet u mladosti posebno vrijedan, draga braćo. Zato što je tada ibadet najteži. I zato pogledajte, bilo da se radi o odlikama, ili da se radi o kuđenju, spominje se zato što je taj čin u dotično vrijeme teško činiti. I zato pogledajte da poredimo dva hadisa od poslanika sallallahu alaihi wa sallam. U jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oba dva hadisa zabilježio Muslim od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu. U jednom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu." Kaže sedmorica ljudi, sedmorica. Allah dželle šanuhu će istaviti u svoj hlad na danu kada ne bude hlada osim njegovog hlada. Ovdje se govori o sudnjem danu. Jer ko što nam je došlo u hadisu poslanika sallallahu alaihi wasallam, da će na sudnjem danu, da će se sunce toliko približiti, da će ljudi toliko biti u znoju, da će nekome znoj biti do članaka, nekome do koljena, nekome do pasa, nekome do grla, nekome do usta, neko će se dušiti u tom znoju, sve shodno svojim grijesima. Međutim, u tom danu, koji je tako opisan u vjerodostojnim hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da će sedam kategorija ljudi, sedam, pazite, ne više ni manji, nego sedam kategorija ljudi da će u tom danu biti u hladu. Da će im Allah dželešanuhu napraviti i dati hlad, dok će drugi ljudi biti u stanju koje smo malo prije spomenuli. Sedmorica ljudi, koji je ti sedam kategorija? Prvo poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže el imam il adil, kaže pravedan vladar. Pravedan vladar. Druga osoba je šabun, naša'a fi ibadatillah, mladić. Mladić koji je svoju mladost proveo u ibadetu. Mladić koji je svoju mladost proveo u ibadetu. Zatim se poslije toga još spominju
kategorije. Pa se kaže čovjek čije srce bilo vezano za mesdžid, dvojica ljudi koja su se zavolila, sreli se Allaha radi i rastavili se Allaha radi, čovjek koga je pozvala ugledna žena na blud, on rekao ja se bojim Allaha, čovjek koji je davao sadaku svojom desnicom, to krio, to je se hoće da se kaže, toliko je krio da mu lijeva ruka nije znala šta mu dijeli desna ruka, i čovjek koji je u samoći spomenuo Allaha subhanahu wa ta'ala, pa suze mu potekle. U samoći spomenuo Allaha, pa mu suze potekle. Draga braćo, brate, pažnju, da kažemo na samo prve dvije kategorije ljudi. Prvedan vladar, mladić koji je odrastao u ibadetu. Vladaru je vrlo lahko da bude nepravedan. I vrlo lahko mu je da griješi. Jel tako? Međutim, ovdje, znači, teško je biti pravedan vladar. Baš čovjek da bude pravedan vladar, da bude pravedan, teško je. I zato pogledajte historiju. Svejedno, da kažem islamsku historiju ili zapadnu historiju, znači uvijek od toliko vladara izdvoji se jedan vladar, od nekoliko desetina vladara izdvoji se jedan vladar za koji se kaže bio je pravedan. Pa znači čak kod nas u našoj islamskoj historiji, kaže se, posebno se ističe Omer ibn Abdulaziz, kaže se bio je pravedan. Pa se poslije toga izdvoji u ovom periodu ovaj bio pravedan. Znači od nekoliko njih uvijek ističe se jedan po svojoj pravednosti. Zato što su u većini slučajeva vladari skloni nepravdi. I to je teško. U isto vrijeme ovdje vidimo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže šabu nešefi ibadatillah, mladić koji je odrastao u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, draga braćo, zato što je veoma lahko da čovjek u svojoj mladosti se oda griješenju. I u tom vremenu griješenje ide od ruke. Znači čovjek je tada jak, snažan, može da svoju snagu i energiju koristi gdje god hoće. I tada vrlo lahko grijesi mu idu od ruke. Međutim, kada je čovjek star, idu li tada grijesi od ruke? Ne idu. Ide li čovjek kada čovjek ostari da zinaluči? Okreću li se žene za starijim čovjekom? Ne okreću se koliko se okreću za mladim čovjekom. Da li star čovjek može da učini to? Ne može koliko može da učini mlad čovjek. Nema tada kuvata, nema tada snage. Međutim, upravo radi te činjenice, radi te težine, Allah dželašanuhu je ibadet u mladosti dao je posebnu odliku. Isto kao što je, na primjer, ibadet. Uopšte, za mladog ili starog čovjeka, u vremenu kada su ljudi odani fasadu, znači na toliko je deređi, da poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, al ibadatu fil hađi ka hijratin ilaje. Kaže, ibadat u teškim vremenima je poput hijre meni. Ibadat u teškim vremenima, vjerodostan hadis poslanika alaihi salatu wasalam, ibadat u teškim vremenima je poput hijre meni. Znate li što je značilo? U vremenu poslanika, za vrijeme poslanika alejhi salatu vesselam, ko učini hidru poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ko napusti to i to mjesto, pa ode poslaniku alejhi salatu vesselam, ostavi svoju domovinu, ostavi svoju porodicu, ostavi svoj imetak i dođe onoliko, ponese samo što može podnijeti na sebe i dođe u Medinu, u grad Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, Allaha radi i kaže Allahov poslanice, ja sam došao tebi da vjerujem u tebe, da budem musliman i da ispoljavam svoju vjeru, a ostavio sam sve iza sebe. Što je to značilo? I zato Allah subhanahu wa ta'ala na koliko mjesta u Kur'anu kaže, oni koji vjeruju i koji čine dobra djela, walladina hađaru wa jahedu, i koji čine hijđru, koji su činili hijđru i koji se bore na Allahovom putu. Na koliko mjesta Allah dželešanu uz borbu na Allahovom putu spominje hijđru. I zato ibadet u tom teškom vremenu. Jer koliko je lakše činiti ibadet kada su svi muslimani, kada svi idu u džamiju. Nećeš li ideš u džamiju, babu ti kaže hajde u džamiju, majka te čera hajde u džamiju, brat ti kaže hajde u džamiju, ovaj ti kaže što te nema u džamiji, ovaj ti kaže što se to radi, ovaj ti kaže što nisi ovo radio, oko tebe sredina mašala, to je blagodat od Allaha dželešanu kome Allah podari da u takvom vremenu živi, gdje se god okreneš džamija, džamija možeš u pijami otići da klanjaš. Međutim, sada kada nije tako, kada hoćeš da odeš u džamiju, babu ti kaže što su džamiji. Majka ti kaže što su džami, ovaj ti kaže budala si, ovaj ti kaže ovako, ovaj te poziva hajde ovom haram, hajde te poziva ovom haram, hajde ovom haram. E tu pogledajte kolika je deređa ko u tom vremenu čini ibadet. A to je kao hijra poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. I zato, draga braćo, tolika nagrada dolazi radi te poteškoće koje se tada nalazi. Isto kao što u drugom hadisu koje ćemo ovdje porediti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže trojica ljudi Allah dželešanuhu na sunnjem danju u njih neće pogledati niti će ih očistiti i njih kaže čeka azabun elim, njih čeka bolna patnja. Trojica ljudi
Oni su također bili u jednom teškom položaju. Kao su trebali da čine ono što čine. I zato dolazimo ovolika kazna. Allah Đelešanu im se na sudnje danu. Niti će im se obratiti, niti će ih pogledati, niti će ih očistiti i dolazi im bolna kazna. Koje su to tri kategorije ljudi? Prva kategorija šejhun zanim. Star čovjek. Starac koji zinaluči. Starac koji zinaluči. Znači, starac da počini zinalog, znači to nije lahko. Znači, tu čovjek treba, hem da ima kuveta, hem da smogne kuveta, hem da smogne kuveta da nađe. Sa čim će to počiniti? Znači, star čovjek. Međutim, on je uložio trud. On je uložio trud. I zato dolazi taj njegov grijeh na posebno mjesto. Druga kategorija jeste, kaže, Melikun Kedzab. Kaže, kralj, odnosno vladar koji laže. Znači, što treba vladaru da laže? Znači, vladar može da nalaže. Vladar je vladar, on je kralj. Međutim, on, znači, uloži maksimalan trud i hoće da laže. Znači, nije u nikakvoj potrebi, nego to, hoće da u tome uživa. I samo laže, laže, laže. I treća kategorija, kaže, hajlun mustakbir. Kaže, siromah koji je ohol. Siromah, treća kategorija, siromah koji je ohol. Znači, čovjek koji je bogat pa ohol, hajde donekle razumljivo. Znači, njemu ne treba tako da kažemo nešto posebno da se on oholi. Znači, vrlo lahko mi je tada da bude ohol. Međutim, čovjek koji je siromašan i pored svega toga hoće da se okiti to negativnom osobinom, on treba baš da se napati da bude ohol. Znači, imamo fukara, jednik nema ništa, međutim, kada priča ti bi rekao, kada ide ti bi rekao, kada govori ti bi rekao, međutim, jednik miski nema da za sebe ništa nema, da nahrani svoju čeljad, međutim, u svemu tome je ohol. Međutim, i on je uložio poseban napor i trud da dođe do tog grija. I zato, draga braća, i nagrada i kazna bivaju shodno jačini tog truda da se dođe do toga. I zato ovdje da se vratimo, zato je ibadet u tom vremenu. Zato je ibadet u tom vremenu, zato tu ima posebnu odliku. I zato zahvalite, da zahvalimo Allahu subhanahu wa ta'ala što nas je učinio mladićima, što nas je učinio mladim ljudima koji su odazvali Kur'anu i sunnatu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I odazvali se onima koji pozivaju Kur'an i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer danas je lahko. Danas mi, većini nas ovdje bilo lahko, većini vas bi bilo lahko da smo negdje ili da ste negdje na nekim drugim mjestima gdje su ljudi odati grijesima. Međutim, čovjek treba da smogne snage. I zato pogledajte koliko, svala koliko i šeitan napada čovjeka kada hoće da dođe na neko hajdu mjesto. Koliko ljudi kaže dođe, joj halal nisam mogao da bude na dersu. Dobro, razumiješ ovo što nisi mogao da budeš na prošlom dersu. Međutim, čitavu godinu dana ti svaki put kad nisam mogao radi ovog da dođe na ders, nisam mogao radi ovog da dođe na ders, ovaj put, ovaj rekao, ovaj put me zabolio stomak, ovaj put mi bila muka u želucu, ovaj put. Znači, subhanallah, znači, toliko stvari oko čovjeka koji hoće da otežaju čovjeku put da dođe do nekog hajra. I radi tog truda koji ti uložiš, Allah subhanahu wa ta'ala ti posebnu nagradu ti daje. I draga braćo, ova skupina mladića, Allah Đelešanu kaže, kada se skupina mladića sklonila, ovi mladići su, draga braćo, učinili hijđru. Mi smo ovdje spominjali sada, ovi mladići su učinili hijđru. Znači, znamo mi kada se kaže hijđra, potim podrazumijevamo šta? Odmah mislimo neko putovanje. Jer znamo siri Božijeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam, imamo putovanje kada su ljudi iz Mekke putovali u Medinu. Međutim, hijđra nije samo putovanje. Nije uslov da odeš u drugo mjesto, da tamo živiš. Može čovjek učiniti hijđru, da kažemo, s mjesta na mjesto, da je razlika između ta dva mjesta 10 metara, 2 metra, 3 metra i tako dalje. Jer šta je hijđra? Hijđra je napuštanje sredine gdje se griješi i gdje se vjera ne može ispoljavati ka drugoj sredini gdje čovjek može da ispoljava vjeru i gdje se ne griješi. To je definicija hijđre. Napuštanje mjesta i sredine. I zato su prvi muslimani napuštali Meku. Nisu mogli da ispolje vjeru. I dolazili su u Medinu. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji zabilježio Imam Buhari u svom sahihu od Abdullah ibn Amra nam je dao jednu, da kažemo, preciznu definiciju hijre. Preciznu definiciju hijre jer svi mi možemo da razumijemo značenje to hijre i da sprovedemo to u praksu ukoliko smo u takvoj poziciji. A to je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam
daje tumačenje riječi muhađer, onaj koji čini hijđru. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, wal muhađeru men hađara ma neha Allahu anhu. Kaže, a muhađir učinio hijđru je onaj koji ostavi ono što je Allah zabranio. Muhađir je onaj koji ostavi ono što je Allah djelašanuhu zabranio. Pa su ovi mladići otišli samo jednu pećinu. To odmah blizu njihovog mjesta. Napustili to mjesto gdje su ljudi griješili. Gdje su bili odati griješeni. Otišli samo da kažemo nedaleko tu do jedne pećine i tu se sklonili. Ali su ostavili ono što je Allah djelašanuhu zabranio. Čovjek danas može da radi u jednom lokalu. I da radi s onim što je haram. Da ovdje samo lokal pored, zidi možda dijeli, metar jedan, ili dva metra, ili tri metra, i da nađe tamo halal posao i da to bude njegova hijđa. Čovjek možda ne treba ni da ode nigdje, međutim bio u jednom društvu, izlazi u grad sa jednim društvom, koje nije bilo odato pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, nego je uvijek zezancija, uvijek je šala, uvijek je govor o dunjaluku, uvijek je govor o haramu. Čovjek da ostavi to društvo, i da nađe drugo društvo koje spominje Allaha subhanahu wa ta'ala, društvo koje pomaže jedno drugom na pokornosti, taj čovjek je učinio hijđru. Taj čovjek je učinio hijđru. I zato hijđra nikada neće prestati. Poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, la hijđrata ba'd al-fath. Nema hijđre poslije osvojenja Mekke. Misli se nema hijđre iz Mekke. Mekka će do sudnjeg dana ostati muslimanska. Međutim, hijđra, propis hijđre ostaje do sudnjeg dana. Do sudnjeg dana, ukoliko se muslima nađe u državi, u gradu, u selu, ili u društvu, ili na mjestu gdje se čini ono sa čim Allah Đelešanu nije zadovoljan, njemu je obaveza da napusti to mjesto. I zato, draga braćo, ko što su prvi muslimani učinili tu hijđru iz Mekke u Medinu, ko što su ovi mladići učinili hijđru u tu pećinu, čovjek iz svega toga treba da vidi i da smogne snage i da on učini hijđru ako je potrebno da učini hijđru. I da kaže, moja je hijđra da ostavim društvo koje me odlači od Allaha subhanahu wa ta'ala. Moja je hijđra, ako su oni mogli da ostave svoj metak, da ostave svoj metak i svoju zemlju i svoje ovo i svoje ono radi Allaha subhanahu wa ta'ala, zašto ja ne mogu da ostavim posao koji je vezan za haram i da se strpim i da nađem drugi posao koji je halal? Pa makar plaća bila, da kažemo, malo manja. Znači možda 100-200 maraka manje, ovi su ostavljali sav svoj metak, zašto da ja ne ostavim jedan dio plaće manje, ako će to biti radi zadovoljstva, radi zadovoljstva Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači ta hijđra ostaje sve do sudnjeg dana. I zato pogledajte kako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam dao definiciju hijđre. Wal muhađiru man hađara ma neha Allahu anhu. Onaj koji ostavi, onaj koji se kloni onoga što je Allah dželle šanu zabranio. I draga braćo, poimanje hijđre i razumijevanje hijđre i razumijevanje ovim događajima mora da bude naša svakodnevnica. Jer koliko puta čovjek se nađe u prilici da nema snage i kaže, to je jači od mene. Jači od mene ne mogu. I ponekad je subhanla to tako. Ponekad je nešto jače od čovjeka. Kaže, ne mogu, jači od mene, ne mogu da ostavim tog svog prijatelja. Drag mi je, znam da mi odvraća od Allaha, znam da me odvraća od hajra, ali ne mogu. Jače od mene da uradim to i to. Jače od mene da uradim to i to. Međutim, ako čovjek ne bude imao, ako ne bude imao faktora koji će ga ojačati, nikad to neće ostaviti. Međutim, druženje sa ovakvim događajima, sa kuranskim događajima i događajima iz sire poslanika sallallahu alaihi wasallam, daju čovjeku tu snagu da to ostavi i da se približi Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer svaki put kada čovjek, to ćemo vidjeti iz ovog događaja. Ovaj Allah Đelešanu je dao da je ovaj događaj taki. Ukazivanjem ovim mladićima. Da možemo izvlačiti pouka i poruka. Na desetine, da ne kažem na stotine. Da razmišljamo, znači sve što više budemo razmišljali o ovom događaju, sve više ćemo vidjeti pouka i poruka. I pogledajte, ovi mladići se sklonili. Smoli su te snage. Allah Đelešanu im olakšao. Allah Đelešanu im olakšao. I zato svak ko učini korak prema Allahu, Allah Đelešanu će mu olakšati. I zato kuci hadis, ovaj hadis dobro zapamte. Gdje rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam da Allah Đelešanu kaže وَمَنْ أَتَانِ مَاشٍ أَتَيْتُ هَرْوَلَةً. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, onaj ko mi dođe pješke,
ko mi se približava pješke, ja ću mu se približiti trčeći. Znači, pogledajte subhanallah izraza. Ko mi se približi pješke, ja ću mu se približiti trčeći. Ja ću mu doći u žurbi. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala, znači, malo od tebe, Allah dželešanu, Allahova blagodat je puno veća od tvog truda. Ti malo daj, Allah dželešanu će puno, puno više dati tebi svoje blagodate, svog rahmeta, svoje milosti. Ali čovjek treba da ima i da smogne snage da uradi. Jer kaže vam, znači, ovo je jedna velika stvar. Dosta puta čovjek kaže, ne mogu to jače od mene. Međutim, družeći se sa ovakvim stvarima, čovjek će smoći snage. Čovjek kaže, ne mogu jače, ne mogu da se odazovem ezan. Allah dželešanu sačuva. Čovjek čuje ezan, međutim, ne može da se odazove. Kaže, radim, radim, radim. Ne mogu, vidim da je to harama, ne mogu da se odazove. Međutim, ko se druži sa ovakvim stvarima, imat će snage. Allah dželešanu će mu dati snage. I smogi snage jedan put. Allah dželešanu će ti sljedeće pute olakšati. Ali trebaš da smogneš snage. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas usmiluje, da nam oprosti i da učini da ovakvi događaji ostavljaju traga na naše srce. Da ostavljaju traga na naše srce. Ako Bog da sljedeći put nastavljamo s ovim druženjem, ako Bog da govorit ćemo o jednoj također bitnoj stvari. Znači, stvar u osnovi nije spomenuta, kuranski majte. A to je, šta je natjeralo ove mladiće da ovo učini? Natjerala ih je vjera. Međutim, ovi mladići, da nisu imali jakog oslonca na Allaha subhanahu wa ta'ala, bili ikada ovo učinili. Da nisu imali nečega što se zove tevakul, što se zove oslanjanje na Allaha subhanahu wa ta'ala, što je potrebno ovim stvarima o kojima sada govorimo. Kada čovjek hoće da ostavi nešto što je, kaže, pa šta će, oslon se na Allaha i ostavi. Allah dželešanu će ti otvoriti vrata svoje milosti. Ovi mladići, da nisu imali oslonca na Allaha subhanahu wa ta'ala, nikada ovo ne bi učinili. I zato Allah dželle šanu nas uči da treba da imamo jak oslonac na Allah subhanahu wa ta'ala. I da se prepustimo Allahu. Da se prepustimo Allahu onako kako Allah dželle šanu od nas hoće da bude. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas usmiluje i da nam oprosti i da nam olakša naše druženja sa kuranskim ajetima, sa kuranskim kazivanjima. Ja kulu qavli hada wa astagfirullaha li wa lakum fastagfiru.